trafte, kaži. Šta? Beleš traftove na ulici sa senonima. A ne, blici onako. Da, ba. Bratom, znaš ti kako zasvetliš kad uradim ovo? Dobro, paži ovo. Da, tu sam ja, pa si čuo. Ajde, vidimo se. Vidimo se sutra. Gle, Boki, kako se svetli, gle. Ovako, Boki. Gle, kako se svetli. Ne, a ugasi bre ovu kako se ja sam ugasio. Oh.